SAD su obavestile vladu Nigera da su pristale na njen zahtjev za povlačenje američkih trupa iz te zapadnoafričke zemlje, rekla su tri neimenovana američka zvaničnika za Washington Post. Visoki zvaničnik State Departmenta rekao je da je premijer Nigera zatražio od Washingtona da povuče trupe iz te zemlje i da su se SAD sa tim saglasile. Odluka je doneta u petak na sastanku zamjenika američkog državnog sekretara Kurta Campbella i premijera Nigera Alija Lamina Zeinea. Taj sporazum će označiti povlačenje više od 1000 američkih vojnika iz Nigera i dovesti u pitanje status američke vazdušne baze vredne 110 miliona dolara. To je kulminacija prošlogodišnjeg vojnog udara u Nigeru u kojem je zbačena demokratski izabrana vlada u toj zemlji i uspostavljena vladavina vojne hunte, koja je američko vojno prisustvo proglasila nezakonitim. Za američke zvaničnike koji su bazu u Nigeru smatrali za važno sredstvo za borbu protiv terorizma, sporazum o povlačenju predstavlja značajan korak nazad, ocenjuje Washington Post. Zvaničnici Nigera optužili su SAD da pokušavaju da diktiraju da ta zapadnoafrička nacija nema nikakve veze sa Iranom, Rusijom ili drugim protivnicima SAD-a. Stotine demonstranata okupilo se u Niameu prošlog vikenda pozivajući američke trupe da napuste Niger. Iz Nigera su se ranije povukle francuske trupe koje su u protekloj deceniji predvodile protiv terorističke operacije protiv ekstremističkih grupa u regionu. Najmanje 100 ruskih vojnih instruktora stiglo je prošle sedmice u glavni grad Nigera, Niamey.